Ministar Lukač uputio je telegram saučešća ministrima unutrašnjih poslova Federacije i kantona Sarajevo zbog ubistva policajca Mahira Begića. Više od 1200 policajaca uključeno je u potragu za odbjeglim Edinom Gačićem, koji se sumnjiči za ubistvo Begića i Sauda Sultanića. Podršku pruža i Policija Republike Srpske, koja je na području istočnog Sarajeva pojačala redovne i specijalne snage. Prema pisanju federalnih medija, vlada Sarajevskog kantona sutra će donijeti odluku o novčanoj nagradi za informaciju koja bi pomogla u hvatanju Gačića. Stanovnici Hadžića i okolnih sela žive u strahu. Višestruki ubica i bivši mudžahedin Edin Gačić vješto izbjegava policijske potjere. Ratno iskustvo u zloglasnom odredu El Mudžahid koristi da preživi. Kreće se oprezno nepristupačnim terenom. Vješto krije trag i miris, troši minimalne količine vode i hrane. Mobitel je ostavio na mjestu gdje je ubio Sauda Sultanića, što govori da je školovan i da zna da bismo ga našli da ima mobitel u sebe. Jeste asocijalna osoba, psihopata i šizofrenik, ali vrlo dobro zna šta radi. Fokus policijske pretrage na području Suvodola u opštini Hadžići. Mještani su ozbiljno shvatili situaciju, sarađuju sa policijom i dojavljuju svako sumnjivo kretanje. Svi pozivi koji su upućeni prema nama od strane građana provjeravaju se tako da i ovom prilikom pozdravam građane da ukoliko imaju bilo kakvu informaciju, svaka informacija dobro dođe i da je podijeli sa policijskim službenicima. Mi smo u prijepodnevnim satima dobili pojačanje od strane drugih kantona. Pomoć pruža i Policija Republike Srpske. Sve korisne informacije razmjenjuju sa kolegama u federaciji. O tome su danas razgovarali čelni ljudi dvije policije. Što se tiče policijske uprave, istočno Sarajevo, mi smo pojačali rad na terenu, znači kad je pitanje redovna policija, a kad je u pitanju interventne snage, jedinica za podrške i specijalna antiteroristička jedinica MUP-a Republike Srpske također na terenu. Radi se o opasnom licu koji ima sigurno iskustvo i u ratu, bio je pripadnik jedinice El Mudžahid. Edin Gačić prvi put je ubio 98. svog saborca iz odreda El Mudžahid, a 2002. svoju majku. Njegovo ponašanje i skrivanje posjeća na odbjeglog ubicu Junuza Keču, po kome je snimljen film Kuduz. I Gačić i Kečo ubili su i skrivali se na približno istom reonu, s tim što je nakon višemjesečne potjere Keču uhapšen i osuđen, a Gačić još uvijek na slobodi, zadaje strah lokalnom stanovništvu.